Federalni mediji objavili su da je uhapšeni Hamdičević porijeklom iz Zavidovića, a da je nekada obavljao funkciju direktora Centra službe bezbjednosti Zenica. Pripadnici SIP-a u akciji kodnog naziva CD uhapsili su ga pod sumnjom da je obavljajući konzularne poslove pri ambasadi BiH u Parizu učestvovao u izvršenju više krivičnih djela, tako što je članovima organizovane kriminalne grupe nezakonito izdavao putne listove za žrtve trgovine ljudima. U SIP-i kažu da je za te usluge naplaćivao između 500 i 1200 evra. Hapšenje će sada platiti suspenzijom, tako bar kažu u Ministarstvu spoljnih poslova BiH. Ja želim da vas obavijestim da sam juče usmeno dobio informaciju od tužilaštva Bosne i Hercegovine da je izvršeno hapšenje jednog državnog službenika Ministarstva inostranih poslova koji je radio na poziciji savjetnika za konzularne poslove u našoj ambasadi u Parizu. Kako sam obaviješten usmeno, radi se o nezakonitom izdavanju dokumenata i nezakonitom omogućavanju boravka i putovanja za veći broj osoba, što predstavlja jednostavno jedan apsolutno neprimjeren i apsolutno neprihvatljiv čin za nekoga ko radi u državnoj službi, a posebno ko predstavlja zemlju u svijetu. Ministarstvo inostranih poslova će nakon zvaničnog obaveštenja od strane tužilaštva započeti proceduru donošenja odluke o suspenziji ovog državnog službenika. Crnadak je naveo da je riječ o zajedničkoj akciji tužilaštava Francuske i Bosne i Hercegovine koja je vođena u tajnosti prethodnih sedmica i mjeseci, te da je Ministarstvo inostranih poslova bilo uključeno u ove aktivnosti u posljednje vrijeme i u okviru svojih nadležnosti preduzelo radnje neophodne za uspješan završetak akcije. Ja danas želim da kažem da najveći broj naših diplomata i naših državnih službenika radi svoj posao časno i pošteno, i zato svi pojedinačni slučajevi korupcije i zloupotrebe moraju i bit će sankcionisani. U okviru akcije CD koja je početa 23. juna, ranije je uhapšeno 10 ljudi zbog postojanja sumnje da su počinili krivično djelo organizovani kriminal u vezi s krivičnim djelom trgovina ljudima u svrhu radne eksploatacije, pranje novca, krijumčarenje ljudi, davanje dara i drugih oblika koristi.